Stanje bezbjednosti na području koje pokriva policijska uprava Mrkonjić grad je zadovoljavajuće. Konstatovano je u razgovoru ministra unutrašnjih poslova Dragana Lukača sa rukovodstvom policijske uprave i načelnicima opština Mrkonjić grad, Šipovo i Kupres u Republici Srpskoj. U proteklih 8 mjeseci nije bilo teških krivičnih djela na području koje kontroliše policijska uprava Mrkonjić grad. Od januara do septembra nije bilo ni značajnijeg narušavanja javnog reda i mira. Možemo da konstatujemo da je stanje bezbjednosti na području koje operativno pokriva policijska uprava Mrkonjić grad zadovoljavajuće. Također na sastanku razgovarali smo o određenim aktivnostima policijskih službenika u cilju efikasnije borbe protiv kriminaliteta. Možemo da konstatujemo da ona povoljno, nema nikakvih teških krivičnih djela koje opterećuju policijsku upravu, samim tim i građane koji gravitiraju, tj. Koji se nalaze na području ove policijske uprave. U razgovoru sa načelnikom opštine Mrkonjić grad dogovoreno je da opština obezbedi sredstva za rekonstrukciju zgrade policijske uprave. Jedna od tih budućih rekonstrukcija jeste upravo zgrada policijske uprave, jer svjesni smo da je davno urađena i da jednostavno zub vremena uradio svoje u toku izrada planske dokumentacije i mi ćemo već sljedeće godine krenuti u realizaciju tog projekta. Također jedan od zajedničkih projekata gdje će nam načelnik pomoći iz budžeta da renoviramo i našu policijsku upravu i to ćemo planirati za sljedeću godinu. Mi smo već pristupili izradi projekta i projektne dokumentacije, tako da bi u sljedećoj godini mogli da objekat policijske uprave renoviramo. U Šipovu bi trebalo da bude izgrađena nova zgrada policijske stanice. Na sastanku sa predstavnicima ove opštine dogovoreno je postavljanje video nadzora. Lukač je posjetio i stanično odjeljenje policije u Kupresu u Republici Srpskoj, gdje je sa predstavnicima lokalne vlasti razgovarao o bezbjednosti.